Ni manjeg mesta, ni većeg košarkaškog srca, ni manje varoši, ni većeg košarkaškog centra, ni manje sredine, ni veće ljubavi prema igri pod obručima, napisao je 2009. godine u knjizi Čajetina pod obručima Dragan Radpejić, govoreći o 30 godina postojanja košarkaškog kluba Zlatibor. U susretnom jubileju rodila se još jedna knjiga. Pitanju je obeležavanje 40 godina postojanja i rada košarkaškog kluba Zlatibor, koje ćemo početi najprej promocijom knjige 40 godina Čajetina pod obručima užičkog autora Dragana Pejića koji je pisao i prvi deo knjige pre 10 godina kada smo obeležavali 30. rođendan. Tako da krećemo sa promocijom knjige u okviru koje će govoriti sam autor. Pored autora ispred izdavača govorit će Nikola Smiljanić i Vlade Živanović i govorit će legende kluba Radomir Raković i Strajn Nedović, aktuelni sportski direktor i tre, prvi trener prvog tima. Biće sve opriličeno kako i doliko je 40. rođendan, bit će izloženi trofeji, dresovi, neke fotografije iz prethodnih 40 godina, tako da će posjetioći mo moći da prisustuju uh, jednom otvaranju našeg, našeg rođendanske proslave. Promocija knjige održat će se u 14 časova u precentru renovirane sportske dvorane. Nakon toga od 17 časova sledi utakmica na novom parketu Zlatibor protiv KK Mladosti Zemuna. O postojanju hale i njenom značaju za ovu sredinu Luković kaže. Pa, sportska dvorana u Čajetini je izgrađena 85. godine, dakle posle samo tri godine igranja u, u, u parku i dvije godine veliki park Užice, dvorana veliki park. Vratili smo se, odnosno dobili smo svoj dom u kome smo igrali 30 godina utakmice i sigurno da smo sa nestrpljenjem očekivali povratak i navijači to negde i znaju i osjećaju da će atmosfera biti onako kao nekad kad bude Zlatibor igrao pred svojim navijačima u svojoj hali. Prosto tu je atmosfera, vruć teren važi u cijeloj Srbiji, nikome nije svejedno kada dođe u čajetinu da nam je gdan Zlatibor.